Vrijeme je za nove ljude i moderni patriotizam. Potrebna nam je stabilna i dostojanstvena državna politika, a ne da budemo izvršioci tuđih odluka, da sprovodimo sankcije vjekovnim saveznicima, okrećemo leđa braći. Treba nam mudra razvojna politika i sa istokom i sa zapadom. Vratimo nacionalno samopoštovanje i autentični patriotizam. Duh Svetog Petra za 21. vijek. Da država bude kao porodica, važna, ponosna, snažna. Novi talas opozicione politike.